Široj publici Nikolina Đekanović predstavila se učešćem u muzičkom takmičenju Zvezde Granda, u kome je ostvarila plasman u finale. Muzikom se bavi od djetinjstva, prvi koncertni nastup Nikolina je poklonila svom rodnom gradu. Jako sam pod utiskom, jedva čekam da koncert počne i da nekako prenesem svoju emociju Teslićanima. I ovo je prvi moj samostalni koncert, imam veliku tremu, vjerujte, ali jedva čekam, kažem, da počne. Što se tiče repertoara, očekujte repertoar koji je bio u toku takmičenja Zvezdama Granda, koji sam pjevala, to su uglavnom lijepe i kvalitetne pjesme iz pop žanra, iz folk žanra, odnosno narodna lijepa muzika, tako da eto. Nikolini su se na sceni pridružili njeni prijatelji i kolege Zorana Mićanović, Mahir Mulalić, Jovana Živković i Anđela Petrušić, a ispunjen prostor oko ljetne pozornice u gradskom parku potvrda je da Teslićani prepoznaju rad kako Nikoline, tako i drugih mladih muzičara. Pa, događaj je značajan za grad i za sve nas i lijepo je da malo ima druženja, da se možemo opustiti, proveseliti. Radujemo se i ponosni smo na to i mislim da će biti lijep koncert. Riječ je o jednom u nizu događaja koji su u ljetnom periodu objedinjeni u okviru manifestacije Tesličko ljeto, koju u julu i avgustu realizuju institucije i organizacije kulture u ovoj lokalnoj zajednici. Nikolina je djevojka koja je rođena u Tesliću, živi jedan duži period u Banja Luci, ali je svakako Tesličanka. Dokaz tome je i ovaj večerašnji koncert koji će Nikolina besplatno da održi za Tesličanje. Nadam se dobrom provodu, vrijeme će nas poslužiti, posjeta je već dobra i prije samog početka. Tako je, očekujem se jedna dobra večer. Koncert je upriličen u organizaciji Kulturnog centra Teslić, turističke organizacije i amaterskog pozorišta Branislav Nušić iz Teslića, a pod pokroviteljstvom načelnika opštine Teslić. Vjerujem da će publika večeras uživati, da će atmosfera biti sjajna i da ćemo se svi zajedno dobro provesti i zabaviti. To je naša, dakle, Teslićanka, naše dijete koje je prošlo kroz dječje pozorište prije nekih 12-13 godina. Igrali u dječjem pozorištu neke uloge i bilo je jako lako s njom dogovoriti ovaj koncert. Manifestacija Tesličko ljeto traje do 14. avgusta, a u narednom periodu među ostalim najavljeno je još nastupa tesličkih muzičara kao i lokalnih kulturno-umjetničkih društava.